Projektna ideja švajcarske firme sa kojom je razgovarano prisutna je u Republici Srpskoj više od godinu i po dana, a visok stepen saglasnosti postignuti u posljednjih mjeseci i po dana. O mogućnostima podrške ovom projektu, koga će obezbediti Republika Srpska kroz svoje javno preduzeće Šume Republike Srpske i konkretno ovdje i grad Prijedor koji je iskazao spremnost da takav industrijski kapacitet nastane ili bude izgrađen ovdje na području opštine Prijedor, čija je vrijednost negdje između 60 i 70 miliona eura. U konačnoj fazi, kada se ovaj kapacitet realizuje, bilo bi zaposleno blizu 500 radnika. Dogovoreno je koji sve domaći subjekti treba da djeluju da sljedeći razgovori sa investitorom dovedu do početka realizacije projekta. Važna činjenica je da će biti korišteni domaći resursi. Sa velikim korištenjem prirodnih resursa Republike Srpske, ali oni resursa koji već spadaju u neke sekundarne, znači sekundarna sirovina postajala bi kao osnov ove firme. Projekat će omogućiti da u obezbeđivanju sirovina učestvuju brojni vlasnici privatnih šuma, što bi omogućilo da novi broj subjekata ima novi izvor prihoda i radnog angažovanja.